50. godine 20. veka predstavljaju razdoblje posleratnog modernizma. U takvom okruženju stasale su i stvarale dve generacije srpskih kompozitora i umetnika. S jedne strane čuvena praška grupa kompozitora, a sa druge Stanoljo Rajičić, Milan Ristić, Dejan Despić, Enriko Josif i Dušan Radić. Dušan Radić je rođen 1929. godine u Somboru. Kompoziciju je diplomirao na Muzičkoj akademiji u Beogradu 1949. godine u klasi profesora Milenka Živkovića. Krajem 50. godina 20. veka proveo je nekoliko meseci na usavršavanju u Parizu, gde je radio sa Mijom i Mesijanom, a 1962. godine na Muzičkoj akademiji u istoj klasi je završio postdiplomske studije. Pažnju na sebe je skrenuo već sa svojim studentskim radovima, koji su se izdvajali svežinom invencije i izražajnim sredstvima. Te osobine upravo će ostati i karakteristika njegovih kasnijih dela. Iz njegovog stvaralaštva pre svega se ogleda stil postmodernizma, koji je, za razliku od njegovih savremenika, ostao pre u sferi nekog neoklasicizma, nego avangarde i eksperimentisanja. U periodu od 1952. do 1954. godine nastaju prva Radićeva dela koja su ostavila značajan trag u istoriji srpske muzike. Tih godina nastaju varijacije na narodnu temu, pet pesama, gungulice, triptih, opsednuta vedrina i simfonijeta. Ona nam, s jedne strane, predstavljaju Radića kao modernistu, kao stvaraoca opredeljenog za novo, a sa druge strane pokazuju svu raznorodnost njegovih trajnih stvaralačkih interesovanja. Gungulice su nastale 1953. godine, po uzoru na Mokranjčeve rukoveti. To je svita koja je sastavljena od 9 slobodno obrađenih narodnih pesama. Međutim, za razliku od Mokranjca, Radiću nije bilo bitno da li su pesme iz istog geografskog područja. Za razliku od Mokranjca, koji je sam zabeležio pesme koje su ga inspirisale, Radić je sve narodne pesme preuzeo iz zbirke Vladimira Đorđevića. Pored reskog horskog zvuka, koji je prožet brojnim netipičnim disonantnim sazvučima, gungulice kriju i jedan drugi kvalitet tipičan za Radića – jednostavnost. Dovoljno je krenuti samo od naslova dela gde kompozitor bira besmislene slogove pripeva od kojih sačinjava imenicu ženskog roda u množini. Neka od najboljih Radićevih dela pripadaju žanru vokalno-instrumentalne muzike. Od muzičko-dramskih dela treba izdvojiti operu Ljubav, to je glavna stvar, i balet Balada o mesecu lutalici, zatim kantate Ćele kula, Uspavana zemlja, U očekivanju Marije, i koreografska kantata Prizori sa sela, kao i mnoge druge. Značajan deo opusa čine i dela komponovana za orkestar, simfonija, dve simfonijske slike, divertimento za gudački orkestar, vibrafon, udaraljke i druga. Posebno mesto u Radićevom opusu zauzima kompozicija Spisak, 13 krokija za 13 izvođača, izvedena 1954. godine. Ciklus je napisan najpre 1952. godine za sopran i klavir i u celini je prvi put izveden na kompozicionom koncertu Dušana Radića i Enrika Josifa 17. marta 1954. godine. Autor ga je kasnije preradio za sopran, mezzosopran i kamerni ansambl, čiji neobični sastav, oboe, engleski rog, saksofoni, bas klarinet, harfa, kontrabas i brojne udaraljke, daje opor, ali koloristički bogat zvuk. Druga verzija ovog dela izvedena je premijerno na festivalu Međunarodnog društva za savremenu muziku u Štokholmu. Kompozitor, savremenik i blizak saradnik Dušana Radića, koji je stasao na nemirnom tlu umetnosti 50. godina 20. veka, bio je Enriko Josif. Rođen je 1924. godine u Beogradu. U porodici Josif muzika je bila vrlo negovana. Majka je svirala klavir, dok je otac preferirao operu. Iako su želili da oba svoja sina, Enrika i mlađeg Alberta, pošalju na studije muzike, roditelji su rano prepoznali Enrikovu nadarenost i ubrzo mu obezbedili privatnog učitelja muzike, uz koga je Josif napisao svoje prve kompozicije.
Za vreme Drugog svetskog rata porodica se dosta selila, da bi se nakon završetka rata vratili u Beograd, gde je kompozitor nastavio svoje prekinuto školovanje. Nakon završene prve beogradske gimnazije, svoje studije započeo na medicinskom fakultetu, ali se ubrzo prebacio na muzičku akademiju gde je završio kompoziciju u istoj klasi kao i Radić, kod Milenka Živkovića. U periodu od 1961. do 1962. godine boravio je u Rimu na studijskom usavršavanju. Svoj pedagoški rad započeo je kao nastavnik u nižoj muzičkoj školi Vojislav Vučković i srednjoj muzičkoj školi Kornelije Stanković. Nakon toga postaje asistent svom profesoru 1957. godine, a nakon iznenade smrti Živkovića 1964. godine, Josif postaje docent, a zatim i vanredni i redovni profesor, na kom mestu je ostao sve do odlaska u penziju 1989. godine. U periodu od 1967. do 1968. godine bio je predsjednik Udruženja kompozitora Srbije, a kao vrsni intelektualac izabran je najpre za dopisnog, a potom i za redovnog člana Srpske akademije nauka i umetnosti. Enrico Josif je bio izuzetno plodan kompozitor, koji se stvaralački izrazio kroz različite žanrove umetničke muzike. Od njegovih orkestarskih dela treba izdvojiti simfoniju u jednom stavu, simfonijetu i simfonijeta di tre re. Među vokalno-instrumentalnim delima treba pomenuti Smrt Stevana Dečanskog, Rustikon i himne za hor i orkestar. Napisao je još i improvizacije na narodnu temu za 14 duvačkih instrumenata, kao i niz drugih manjih instrumentalnih kompozicija i muzika za scenu i film. Kao i Radić, i Enrico Josif je svoj muzički jezik i stil oblikovao u postmodernističkom pravcu, ne koristeći avangardna eksperimentisanja. Pored toga, u njegovim iskazima izražena je i njegova duboko emocionalna, filozofska i duhovna, religiozna priroda. U ovim kazivanjima Josif je govorio o duhovnom životu, razmišljanjima i odnosu prema Bogu i ljudima. Posebno su ga privlačile starozavetne jevrejske, ali i novozavetne teme. Nalazio je paralele između sudbine srpskog i jevrejskog naroda, a sveopšte inspirisan opštom ljudskom tragedijom otuđenog čoveka. U takvom ambijentu nastaje i delo Smrt Stefana Dečanskog, moteti za recitatora, soliste, hor i orkestar. Započeto kao muzika za istoimenu dramu Jovana Sterije Popovića, delo je preraslo prvobitnu koncepciju i dobilo obrise kantate specifičnog tipa. Niz sažetih stavova ne opisuje čitav tok radnje, već evocira samo pojedine momente koji u zgusnutom poetskom i muzičkom iskazu dobijaju karakter simbola, uzdižući dramu zle kobi Nemanjića Loze do opšteg značaja. Delo je prvi put izvedeno 28. decembra 1957. godine od strane hora i kamernog orkestra Radio Beograda pod vođstvom Borivoja Simića. Dušan Radić i Enrico Josif su na sebe skrenuli pažnju već prvim koncertom na kome su izvedene njihove kompozicije. Bilo je to 1954. godine. Pišući o pojavi mladih stvaralaca u tadašnjoj srpskoj muzici, Pavle Stefanović ih je okarakterisao danas već antologijskom rečenicom kao dva bljeska munje u našoj muzičkoj žabokrečini. Pavle Stefanović nije pogrešio u svojoj oceni, jer Dušan Radić i Enrico Josif danas spadaju u najznačajnije ličnosti srpske muzike.